U organizaciji i saradnji Unije Čačak 2000, Foruma privrednika Čačka i lokalnom akcionom grupom Čačak Gornji Milanovac, otvoren je projekat podrška lokalnom malom biznisu. Cilj je afirmacija lokalnih proizvođača i prerađivača hrane, pružanje podrške u promociji kroz platformu, odnosno web shop, koji će unaprediti prodaju njihovih proizvoda. Ovaj projekat je zamišljen da podstakne razvoj sitnih malih poljoprivrednih proizvođača koji se bave sitnim biznisom. Činjenica da u svetu nije problem proizvesti bilo kakvu robu, problem je plasirati, odnosno je dovesti do krajnjeg korisnika kako je plasirati. Tako da mi smo razmišljali gde možemo mi uzeti učešće. Svakako da je jedna od ideja bio i to da taj mali biznis privučemo kod krajnjih, kod tržišta, tako reći. I mi smo sada zamislili da u Čačku napravimo jedan distributivni centar i internet prodaju proizvoda sa lokalnog nivoa. Projekat se odnosi na naše tri opštine Čačak, Gornji Milanovac i Dragačevo i kroz projekat će i direktno biti podržana lokalna mala i srednja preduzeća sa ovih opština, a otvoren je projekat i za poljoprivredna gazdinstva koja imaju svoje proizvode, tako da ćemo pokušati da obuhvatimo i da predstavimo naše lokalne proizvođače, bilo oni registrovani kao firme, preduzetnici ili registrovano poljoprivredna gazdinstva. Pomoć će biti, pored pokretanja web platforme, otvaranje logističkog centra za isporuku tih proizvoda. Očekuje se i podrška u vidu grantova za izradu web sajtova za proizvođače, dizajn, redizajn i pakovanje proizvoda, standardizacije, sertifikacija, promocije i razne edukacije. Izuzetno interesantno sa stanovišta Foruma privrednika koji baštini kulturu ujedinjavanja i pravljanje, da kažem, različitih zajednica u strukturama interesnih grupa. I u tom smislu ovo je pre svega jako značajno za lokalnu zajednicu. Ovim činom i današnjim danom završena je samo prva faza ovog projekta. Mogu reći bitna faza od podnošenja aplikacije do dobijanja projekta i realizacije u smislu pokretanja projekta, ali s druge strane smatram da je ovo samo, da kažem, prvi korak i da trebamo svi kao sredina, kao jedna mikrosocijalna zajednica, ljudi koji su upućeni jedni na druge, da shvatimo značaj ovog projekta i da pomognemo da projekat bude održiv. U tom pravcu ja pozivam sve ljude iz našeg kraja da koriste u punom kapacitetu resurse koji će biti već danas pred nama. Interes je da se što veći broj proizvođača prijavi, da se oni predstave na najbolji način i da se vidi kako će tržište odgovoriti. Web shop je u izradi i bit će pod nazivom Moravski market. Sada smo u fazi pripreme objekata da dobijemo RS broj kako bi mogli da se uključimo u ovaj projekat i da bi mogli naše proizvode da plasiramo na tržište. Jer do sada po uslovima koje je država Srbija propisala moramo da ispunimo neke minimalne uslove da dobijemo taj standard i broj taj koji je potreban da naši proizvode dobiju deklaraciju i da je možemo da izađemo u lokalnoj, našoj ovde i susedno, tako je dozvoljeno, a već dalje morali bi da imamo svoju firmu. Ovakav vid udruživanja od velikog je značaja za razvoj malih biznisa, što je prepoznala Evropska unija koja finansira projekat kroz EU Pro Plus program.